Sutra se igraju utakmice 14. kola prve lige za košarkašice. Subotičanke gostuju u Beogradu ekipi Crvene zvezde. Posle odigranih 13 kola, Spartak je trenutno na 5. mestu na tabeli sa 20 osvojenih bodova. Pomoćni trener popularnih Golubica, Bratislav Mitrović, pred sutrašnju utakmicu osvrnuo se na prvi deo sezone. Ja bih prvo da iskoristim ovu priliku da se osvrne malo na prvi deo sezone koji smo odigrali na jednom vrlo dobrom nivou. Prebacili smo plan koji smo mi sebi na početku sezone zacrtali i sigurno bi rezultat bio još bolji da nismo imali zdravstvenih problema. Sljedeće kolo sutra u sredu gostujemo ekipi Crvene zvezde. Jedna vrlo teška utakmica, ekipa koja igra u vrlo visokom ritmu, vrlo mlada, praktično sve reprezentativke Srbije u tim mlađim kategorijama su kod njih. Biće teško, međutim mi bez obzira na protivnika i mi smo sportisti, uvijek ćemo se truditi da idemo na pobjedu. Posle utakmice sa Crvenom zvezdom za tim Spartaka sledi još jedan težak meč. U subotičkoj hali sportova gostovaće prvoplasirana ekipa na tabeli, sastav Radivoja Koraća. Po rečima Mitrovića, ta utakmica je na neki način i priprema za utakmice koje slede, gdje devojke Spartaka svakako imaju šansu za osvajanje bodova. Sigurno će imamo bolje rezultate i ozbiljniju ekipu da nas sad mnogo više respektuje. Odigrali smo neke utakmice na vrhunskom nivou. Bilo i onih, gdje smo možda mogli da dobijemo, međutim, ima tu dosta elemenata koji utiču na konačan rezultat utakmice. Ženski košarkaški klub Spartak u ovoj takmičarskoj sezoni pokazuje kvalitet, ali vidi se i napredak u radu svih igračica.